Hafiz Haris je jako u zadnje vrijeme postao ovako aktivan, neću reći poznat, jer poznat danas svako može biti. Otvoriš Facebook profil, napraviš tamo nešto i budeš poznat. Ali naš Hafiz Haris je poznat po tome što je on pokrenuo jednu jaku, finu akciju, a probudio je bošnjački merhamet u časnom gradu Meki, da je na stotine, pa i na hiljade, ja mislim da se približava broj Hafize blizu hiljadu. Oko 580 je sad. Dakle, 580 do sad imamo bošnjaka koji su uvakufili najmanje 800 i više eura da se sagradi jedan bunar u nekoj od afričkih zemalja. O tome će vam Hafiz kasnije nešto malo bolje reći, pa možda ako neko u skorijoj budućnosti hoće da učestvuje od vas, ne bi to bilo zgoreg, ali ja bi njega zamolio da nama ono profesionalno, kako on zna, u nekih 15 minuta kaže ono što nećete rijetko gdje naći u nekoj knjigi, što nećete rijetko gdje čuti na nekom predavanju, što nećete čuti osim kada se družite sa Hafizom Harisom Hećimovićem, jer on je dijete ovoga grada. Više od 10 godina je ovdje i zna Meku koji svoju Zenicu, ako najbolje. Ali historijske podatke koje ćete sada čuti, do sad, vjerujte, niste čuli. Pa poslušajmo ga da nam on dakle kaže šta sve o Meki ima što do sad niste čuli. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الخلق نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بعد وعلى الله gospodaru svih svjetova najboljom i najvećom zahvalom neka je salavat i selam na najbolje stvorenje poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na njegovu časnu porodicu ashabe i sve one koji slijede do sudnjega dana. A zatim, drage moje hađije i hađince, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prije svega molim Allah te bareke ve taala da vam u Kabul i sve vaše obrede koje ste uradili, sve ibadete, zikrove, namaze, sve što ste uradili od ibadeta na ovom hajr putu, na ovom možda najvažnijem putu u vašem životu, da Allah te bareke ve taala u Kabul i da to nađete na vagi vaših dobrih dijela na sudnjemu danu, inša Allah. A zatim, kao što reče Ishak Efendija, ja sam tu već 10 godina i osjećam se na neki način kao domaćin svaki put kada se obraćam hađijama i želim da vam na neki način izrazim dobrodošlicu u ovom najboljem mjestu na Dunjaluku. U najboljem i najdražem mjestu Allahu tebareke ve taala i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo mjesto je Allah tebareke ve taala učinio svetim na dan kada je stvorio zemlju. Na dan kada je stvorio zemlju, ovo mjesto u kome se mi sada nalazimo je učinio najsvetijim mjestom na svijetu. I u njemu je zabranio ratovanje ikad. Od momenta kada je stvorio zemlju do sudnjeg dana je zabranjen rat na ovom mjestu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, osim što je Allah meni dozvolio da ratujem u njoj jedan dio jednog dana, ili jedan sat jednog dana kao što je došlo u hadisu. I to nije bilo rata kao što znate kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio Meku od širka i kufra, nije bilo rata, nije bilo ubijanja, samo su ušli i zauzeli Meku zbog snage koju Allah te bareke ve taala dao tada poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i vojsci koja je bila, vojska ashaba koja je bila sa njim. U ovo najsvetije mjesto na Dunjaluku Allah te bareke ve taala je pozvao one koga je on htio. Da li je neko od vas znao da će doći na ovo mjesto? Ima li neko da je znao? Prije mjesec, prije dva, je li neko znao da će doći na ovo mjesto? Ljudi su planirali, jel tako? Ali da li su znali, niko nije mogao znati 100% da će doći na ovo mjesto. Svako od nas zna kad je rođen, datum kad je rođen, jel tako? Zna li neko? Jel neko zna datum kad je rođen? Znate, kako znaš? Kako znaš kad si rođen? Kako su ti drugi kazali? Dakle, ti nisi imao čak ni to znanje sam od sebe, nisi došao do njega, nego su ti drugi kazali. Kako si onda mogao znati da ćeš doći na ovo mjesto? Dakle, dolazak na ovo mjesto je odredba Allaha tebareke ve taala. I ono što želim na početku da vam kažem jeste da ovdje niko nije došao osim odredbom gospodara svjetova iznad sedam nebesa.
I znajte da iza vas ostalo puno više ljudi koji su iza nas, da kažem, koji su bolji možda vjernici od svih nas ovdje. Koji možda vole Allaha više nego bilo ko od nas ovdje. Koji imaju više imetka i lakše im je bilo uplatiti taj hadž i doći ovdje nego bilo ko od nas ovdje. Znajte da je iza nas ostalo ljudi sigurno koji možda imaju puno veću želju da budu ovdje nego što to mi imamo. Međutim, pored toga, ovdje si ti, a on nije. Zašto? Zato što je tebe Allah azza wa jalla poslao ili pozvao da budeš njegov gost ove godine. I ovo je stvar koju čovjek treba da ima non stop na umu kako bi se što bolje i što više zahvalio Allahu tebareke ve teala na neizmjernoj blagodati dolaska u Meku. Ova Mekka, kao što smo kazali, je sveta od momenta kada je Allah tebareke ve teala stvorio zemlju. I 2000 godina prije stvaranja Adema alejhiselam, kao što je došlo u određenim predajama, Allah tebareke ve teala je stvorio džine. I tada je poslao meleke koji su sagradili Kaabu na istom ovom mjestu na kome se ona danas nalazi. I ta Kaaba je bila tu sve do doba Nuha alejhiselam. U doba Nuha alejhiselam desila se jedna velika stvar, poznata stvar. Koji je to događaj koji se desio u doba Nuha alejhiselam? Potop. Potop, dakle, kompletne, prema mišljenju većine islamskih učenjaka i historičara, desio se potop kompletne zemaljske kugle. Kompletna zemaljska kugla je bila pod vodom tada. Pa da ta Kaaba ne bi bila koja je tada bila, koju su meleci sagradili, da ne bi bila potopljena, Allah azze ve džel je uzdigao tu Kaabu iznad ove Kaabe na nebesa. I dobila ime Bejtul Ma'mur, što znači obnovljena kuća, kuća koja je obnovljena na nebesima. I kao što je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je Kaaba, nebeska Kaaba oko koje klanja namaz 70.000 meleka svaki dan. I više se nikad tu ne vrati. Što ukazuje na ogroman broj meleka koje je stvorio Allah tebareke ve teala i koji su u potpunosti pokorni gospodaru svjetova. Nakon uzdignuća ove Kaabe i potopa koji se povukao u doba Nuha alejhiselam, na mjestu današnje Kaabe je ostala jedna mala hrpica kamenja koja je samo označavala mjesto gdje je bila Kaaba. I to je tako bilo sve do doba Ibrahima alejhiselam, kada je doveo svoju suprugu Hadžeru i sina Ismaila kao bebu i ostavio ih u dolini gdje je bila Kaaba i gdje će poslije biti Kaaba. Ostavlja ih tu sa njima, ostavlja nešto hrane i nešto vode i napušta ih. I Hadžera trči za njim i kaže: o Ibrahim, zar ćeš nas ostaviti u ovoj pustinji gdje nema žive duše same? Pa Ibrahim alejhiselam samo šutio. Pa mu je postavila isto pitanje drugi put, pa se on nije okretao, nego je išao i napuštao. Pa je postavila treći put isto pitanje i nije dobila od njega nikakav odgovor, pa ga pita: a da li ti je to naredio Allah? Pa kaže: jest, to mi je naredio Allah. Pa kaže: onda se ja oslanjam na Allaha. I vratila se svome djetetu. Međutim, kao što vidite, jako velike i teške su vrućine ovdje, bez klima uređaja, bez mermera ispod naših nogu i tako dalje i tako dalje. Ona sa malo hrane i vode koje nestaje jako brzo i sa djetetom koje je i gladno i žedno na toj vrućini, ne zna šta da radi. I odlazi do obližnjeg brežuljka koji se zove Safa. Baš kao što ste vi, čineći saj, otišli do brežuljka Safa i krenuli od njega ka brežuljku Merva. Ona se popela na ovaj brežuljak Safa, okrenula se oko sebe da vidi ima li iko ko će joj pomoći, ko će joj dati vode ili hrane, pa kada nije vidjela nikog, sišla je i potrčala je ka brežuljku Merva. Potrčala je, kao što je došlo u predaji, poput čovjeka koji je u nevolji. Podigla je svoju haljinu kako bi mogla da trči, trčeći prema Mervi okretala se lijevo i desno, ne bi li vidjela nekog. Pa je tako dotrčala do brežuljka Merva i ponovo se popjela na njega, okrenula se oko sebe da vidi ima li ikog i nije nikog našla. Silazi sa Merve i ponovo trči do Safe i tako 7 puta, kao što to mi radimo kada obavljamo saj u sklopu umre ili u sklopu hađa. Kada je došla 7. dužinu, kada je prešla i popjela se ponovo na Mervu, okreće se ponovo oko sebe i ponovo nikog ne vidi, međutim čuje neki glas i pomisli da je počela da halucinira.
da nije više pri sebi od gladi, žeđi i brige za djetetom koje plače. Pa je se javio Džibril i zarovio vrškom svoga krila u blizini djeteta, pa je provrela voda. Pa kada je to vidjela, potrčala je ka toj vodi, mislila je da će samo jedno kratko vrijeme ta voda dolaziti, pa je počela da pravi u pijesku bazenčiće, jeli, svojim rukama, kako bi zadržala što više vode, govoreći zemzem, stani, stani, da zadrži što više vode. Ove riječi su najvjerovatnije jedan od dijalekata hebrejskog jezika. Pa je potom je dobilo vrelo ime zemzem. Ona se, dakle, nakon toga, njen život biva olakšan sa tom vodom, njoj i njenom djetetu. Međutim, nedugo nakon toga prolazi jedno pleme koje je stalno bilo, prolazilo od Jemena do Šama. Jemensko pleme zvano pleme Džurhum. Ovo pleme je uvijek prolazilo pored Mekke iz Jemena, odlazilo u Šam i vraćalo se. I znali su za tu dolinu, međutim nikad u nju nisu svraćali, jer nije bilo nikakve fajde. Obična dolina pustinska u kojoj nema života. Međutim, ovaj put prolaze i vide ptice koje nadlijeću dolinu. A kao beduini, jel, ljudi koji non stop se sele iz jednog dijela pustinje u drugi dio u potrazi za vodom i slično, i ljudi koji su non stop tuda putovali, vide da ptice nadlijeću to mjesto i znaju da se nešto tamo dešava. Da ima neki izvor života. I šalju svoga izaslanika da vidi šta se to tamo nalazi. I njihov izaslanik odlazi i nailazi tamo na ženu i dijete i izvor. Vraća se svome plemenu i kaže: vidio sam to i to. Dolaze svi zajedno tu i njihov, jel, vođa njihovog plemena traži dozvolu od Hadžere da se nastane pored nje u toj dolini, pored vode. Ona im dozvoljava, jer je njoj bilo isto tako u interesu, jer je bila sama tu, da se nastane pored nje, ali uz uslov da izvor ostaje u njenom vlasništvu, a da ga i oni mogu koristiti, oni na to pristaju i nastanjuju se u Mekke. I ovo su prvi stanovnici Mekke u njenoj istoriji nakon potopa u doba Nuha alejhiselam. Dakle, nakon potopa, jer Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, navodi da u svome dijelu Kasasul Enbija, navodi da u doba Nuha alejhiselam da nije bilo doline na ovoj zemlji, da ona nije bila nastanjena ljudima. Znači da je bilo puno, puno više ljudi prije potopa živjelo na ovoj zemlji nego poslije potopa, nego i dan danas. Dakle, svaka dolina koja postoji na Dunjalku, kaže, bila je nastanjena. I nakon potopa, dakle, ovi pleme Džurhum i Hadžera i njen sin Ismail su prvi stanovnici Mekke i odatle počinje, ako možemo reći, novija istorija Mekke. Nakon toga Allah tebareke ve taala naređuje Ibrahimu alejhiselam da dolazi u Mekku nekoliko puta. Jedan od njegovih dolazaka je bio sa naredbom gospodara tebareke ve taala da podignu on i Ismail temelje ove kuće, temelje Kabe. Zašto da podignu temelje? Jer su temelji već postojali, jer je ta kuća i Kaba, dakle, bila već na tom mjestu prije. Pa Ibrahim a.s. dolazi i počinje da zida Kabu, a Ismail a.s., njegov sin, mu donosi kamenje kojim je zida. I dolazi sa zidom otprilike u visinu metar i pol ili nešto više i odlučuje Ibrahim a.s. da ugradi neki lijep kamen u ćošakove kuće. Kod nas u Bosni je običaj da ljudi kada grade kuće da stave nešto zlata u čošak ili u temelji. To moguće da to vuče, jel, korijene od ovog događaja, jel, gradnje Kabe Ibrahima, ali i selam, Allah najbolje zna. I kaže Ibrahim Ismailu: sinko moj, otiđi i nađi neki lijep kamen koji ću ugraditi u čošak ove kuće. Međutim, Ismail mu odgovara: babuka, ja sam se već umorio od posla, zar da idem i tražim sad neki lijep kamen? Kaže mu Ibrahim a.s. onda se udalji i odmori se, a ja ću da krenem u potragu za kamen. Pa Ibrahim a.s. otišao tražeći kamen, a Allah tebareke ve ta'ala naređuje Džibrilu a.s. meleku da donese crni kamen, kao što je došlo u predajama, koji se nalazio tada na području današnje Indije, i donosi ga i ostavlja ga pored onog čoška u koji ga je htio graditi Ibrahim a.s. Kaže poslanik sallallahu a.s. za crni kamen da je to kamen iz dženneta, da je spušten sa Ademom alejhiselam iz dženneta na zemlju. I kada je spušten, bio je bijeliji od mlijeka.
pa su ga ocrnili teški grijesi sinova Ademovih. E, kamen pocrnio zbog grijeha sinova Ademovih, to jest ljudi. Pa je Džibril donio taj kamen, ostavio ga pored čoška ove Kabe. Ibrahim dolazi sa kamenom koji je našao, međutim vidi ovaj kamen pored i uzima njega i ugrađuje ga svojom rukom u Kabu. Dalje nastavljaju sa zidanjem Kabe i dolaze do nivoa kada Ibrahim a.s. više svojom visinom ne može da dokuči u visinu, pa mu Ismail donosi jedan veliki kamen na koji on staje i nastavlja sa gradnjom. Ovaj kamen, po pitanju njega i toga kako je dosegao Ibrahim a.s. visinu Kabe, postoji razilaženje među islamskim učenjacima na koji način se to desilo. Jedni kažu da Ibrahim a.s. bio dovoljne visine kada se popeo na taj kamen da je mogao doseći da sazida tako velik zid, jer je bio i on veći nego ljudi danas. A drugo mišljenje je da se ovaj kamen dizao i spuštao onako kako je to htio Ibrahim a.s., pa su se njegove stope utisnule u taj kamen i taj kamen se zove Mekamu Ibrahim. Ili mjesto Ibrahima a.s. I to je onaj kamen koji ste mogli da vidite na onoj strani gdje su vrata Kabe u obliku male neke fontane ili ne znam kako bi nazvao, jel, onaj, kao mali šadrvan neki, tu se nalazi Mekamu Ibrahim, kamen na kojem je stajao Ibrahim a.s. A danas ono što može da se vidi kroz ono staklo jesu samo replike njegovih stopa. Ima Malik, rahimahullahu ta'ala, navodi da je u njegovo doba taj kamen stajao bez, jel nije imao nikakav oklop oko sebe, pa su ljudi tavafeći prolazili pored njega i dirali ga, jel, potirali ga, pa su se te stope Ibrahima a.s. godinama, jel, stoljećima izlizale. Kaže ima Malik da je ostalo bilo još samo trag lijeve pete Ibrahima a.s. na tom kamenu. Što znači da danas možda nema nikakav trag. Ono što se vidi to je samo replike da se zna o čemu se tu radi. I dakle... Wer von euch fliegt um 3 oder um 4 weg? Alle weg von hier? Sorry. Dakle, sagradili su Ibrahim a.s. i Ismail Kabu ne u ovom obliku u kome je danas poznata, jel, kockasta. Njen sastavni dio je bio onaj polukružni zid koji ste mogli da vidite sa jedne strane. S tim da nije bio onoliko, jel, ispupčen kao što je to danas, ali je dakle bila Kaba zaobljena na toj strani i tako do vrha je bio njen oblik. I takav je bio do doba poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Poslanik sallallahu alaihi ve sellem, prije nego što će biti poslanik Kurešije u Mekki, odlučuju da, poznat vam je događaj, da obnove Kabu. Sakupljaju halal imetak u Mekki i počinju sa ponovnom izgradnjom Kabe. Jel? I kada su došli do momenta kada treba ponovo crni kamen ugraditi na njegovo mjesto, ne mogu da se dogovore ko će od njih biti taj koji će ugraditi, jer su Kurešije imali više svojih velikana i svako od njih je htio da ugradi taj kamen u Kabu, međutim dogovaraju se da onaj koji prvi naiđe, da on bude taj koji će im presuditi. Pa je Allah htio da to bude poslanik sallallahu alaihi wa sallam i dolazi i predlaže im da stavi komad platna na zemlju, crni kamen na sredinu, pa da svi oni uzmu za ćoškove velikani, dakle kurešijski, da uzmu za ćoškove ovog platna i donesu ga do mjesta gdje ga treba ugraditi. Pa kada su ga donijeli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojom mubarek rukom uzima ovaj kamen i ugrađuje ga u Kabu. Poslije toga manje više je poznato, kada je u pitanju istorijat Mekke, manje više su poznate stvari o izgradnji, obnavljanju Kabe i tako dalje i tako dalje. Ono što i s čim ću završiti inshallah, što želim da vam kažem, mimo toga ono što je bitno nama danas jeste nekoliko samo posebnosti Mekke, koje su dakle koje će ostati posebne do sudnjega dana. Prvo, vrijednost namaza u Mekki. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vrijednost namaza u Mekki je
100.000 namaza u odnosu na druga mjesta, osim na ovaj moj mesdžid, dakle njegov mesdžid u Medini, u kome je vrijednost 1.000, i u odnosu na mesdžid u Laksa, u kome je vrijednost, pa u jednoj predaji kaže pola, a u drugom rivajetu četvrtina, i on je ispravniji, da je četvrtina vrijednost namaza u mesdžidu Laksau, četvrtina u odnosu na njegov mesdžid, dakle vrijednost je tamo 250 namaza. Dakle, ovo je 100.000 namaza u Mekki, i postoji razilaženje da li je to u samu haremu, ko klanja iza imama u haremu, ili je u cijeloj Mekki, inšala da je u cijeloj Mekki ovdje kada klanjate, da imate vrijednost namaza 100.000 zbog ajeta u kome Allah tebareke ve taala kaže subhanallazi asra bi abdihi leilan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu. Neka je slavljen onaj koji je svoga roba prebacio noću iz Masjid al-Harama u Masjid al-Aqsa. Ovdje kada Allah kaže da je prebacio svoga roba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem iz Masjid al-Harama, kažu učenjaci, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio u samom mesdžidu pored same Kabe, nego je bio u kući Ummu Hani, a njena kuća nije bila unutar mesdžida. Pa kada Allah kaže Masjid al-Haram, ne misli se samo na sam mesdžid, nego na grad Mekku. Ovo je jedan od dokaza. Dokazi sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste događaj na Hudejbiji, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa ashabima došao da obavi umru, pa su dolazili tu Kurejšije da se dogovaraju sa njima da li će te godine obaviti umru ili neće. Dok su boravili na Hudejbiji, Hudejbija je na granici Mekke, na granici harema Mekke. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi htio da klanja namaz, ulazio u granicu harema da bi klanjao namaz, dok zbog drugih dijela nije ulazio, pa učenjaci to navode kao dokaz da je vrijednost namaza, dakle u cijeloj Mekki, 100.000 namaza, i vi ste počašćeni tim da i ovdje, posebno možda sestre kojima je malo više otežan odlazak u harem i slično, kada klanjaju ovdje i nad file i ostalo, inšala da imaju tu ogromnu vrijednost namaza. Druga posebnost Mekke jeste da se druga djela mimo namaza, dakle druga dobra djela, vrednuju puno više. Kada ovdje date sadaku, nasmijete se bratu, pomognete ga i tako dalje, da je puno veća nagrada nego mimo Mekke. Međutim, opasnost je s druge strane, ukoliko uradite neki grijeh, on je puno veći i teži nego van Mekke. Dalje, govorili smo o Kabi, ona je sama po sebi posebna. Međutim, postoje kod nje ibadeti koji su samo na tom mjestu ibadeti, na svim drugim mjestima na dunjaluku su širk. Znači, djelo kao što je tavaf oko neke kuće, građevine, kamena, je ovdje ibadet oko Kabe. Mimo tog mjesta bilo šta da se tavafi radi ibadeta, da se kruži oko nečega, je širk, težak grijeh koji izvodi iz vjere. Sljedeći ibadet koji također je ovdje ibadet, a na drugom mjestu širk, jeste ljubljenje kamena radi ibadeta. A od sunneta je da se poljubi crni kamen onaj koji je u mogućnosti da dođe do njega. Zbog hadisa u kome Omer radijallahu ta'ala anhu dolazi do njega i kaže: tako mi Allaha, znam da mi ne možeš donijeti nikakvu korist. Obraća se kamenu, crnom kamenu. Ne možeš mi donijeti nikakvu korist niti odagnati štetu od mene. I da nisam vidio Allahog poslanika da te ljubi, nikad te ne bi poljubio. Pa ga je poljubio. Što znači da je sunnet da se poljubi crni kamen onaj koji je u mogućnosti. Na drugom mjestu, poljubiti kamen radi ibadeta je teža grijeh koji izvodi iz vjere. I sljedeća stvar, kada čovjek tavafi i dođe do jemenskog čoška, vjerovatno vam Ishak efendija pojasnio to, jemenski čošak prije crnog kamena u tavafu, da onaj koji dođe do njega, ako blizu Kabe tavafi, ako potare desnom rukom ovako taj jemenski čošak, da mu Allah briše grijeh kao što on potire taj kamen. Potiranje kamena na ovom mjestu samo ibadet, na bilo kojem drugom mjestu je širk, grijeh koji izvodi iz vjere. Dalje od posebnosti Mekke jeste i mjesto na kome je prvi put u Mekki sišla objava poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o čemu je govorio šejh Aljo efendija. Prvi ajeti sure Alaq, ikra bismi rabbike alladhi khalaq, uči u ime gospodara tvoga koji stvara. Pazite, dakle, to je mjesto u Mekki, nekih možda 7 km od Kabe, na Džebelu Nur ili brdu svjetlosti u pećini Hira, gdje je boravio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato vama je ostalo još malo vremena u Mekki. Ovo nebo iznad vas u Mekki je drugačije nebo nego bilo koje drugo nebo na dunjaluku. Ovo je nebo gdje se prvi put otvorila nebeska vrata kroz koja prolazi Džibril donoseći prvu objavu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I to nema više nigdje osim na ovom mjestu. I to su stvari koje čovjek treba
mimo vrućine, mimo poteškoća na hađu, gužve i tako dalje, da pokuša da probudi u sebi te osjećaje i da shvati pravu vrijednost mjesta u kome se nalazi. Pored toga, u Mekki se rade svi obredi hađa, boravi se na Mini, na Muzdelifi, na Arefatu i tako dalje. I još jedna stvar koja može da se spomene u Mekki jeste Gar Theur, pećina Theur, u kojoj je poslanik sallallahu alaihi ve sellem proboravio tri noći zajedno sa Ebu Bekrom radijallahu ta'ala anhu, kada je krenuo put hijdže, pa je krenuo južno, a ne sjeverno prema Mekki, da bi zavarao trag neprijateljima. I to su otprilike posebnosti Mekke koje čovjek treba da o njima razmišlja. I na kraju hadis poslanika sallallahu alaihi ve sellem, a ovo je u sklopu onoga što je govorio šejh Alio Efendija, a to je šta poslije hađa. Ja ću vam reći samo jednu stvar i ovo je hadis koji kažem svaki put kada držim predavanje hađama. Hadis od Amra ibn al-Asa radijallahu ta'ala anhu. Amr ibn al-As je jedan od najinteligentnijih ashaba. Međutim, nije bio ashab od početka, nego je dugi niz godina bio neprijatelj Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem i borio se protiv njega i svojim imetkom i snagom i svojim intelektom. Međutim, kada su muslimani osvojili Mekku, prima islam Amr ibn al-As. I naravno, kao musliman, zavolio je jako Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I kaže, kad god bi mene vidio Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, tako bi mi se lijepo nasmijao da sam pomislio da sam mu najdraži čovjek na dunjalku, da sam mu ja najdraži. Pazite, čovjek koji se borio protiv poslanika tolike godine, poslanik ga tako vidi i tako mu se lijepo nasmije da ovaj osjeti šta? Ogromno ljubav prema poslanika, prema njemu, misleći da mu je on najdraži. Pa nije otrpio, nego je prišao poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i kazao mu: Allahu poslaniće, ja Resulallah, men ehabbu nasi ilek. Allahu poslaniće, ko je tebi najdraži čovjek, koga najviše voliš? Očekujući da će mu reći tebe, jer je tako ga lijepo gledao i posmatrao, jel, sa osmijom. Kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, bez uvoda, bez ičega, kaže šta? Kaže Aisha. Najdraža mi je Aisha. Njegova supruga, majka vjernika, umul mu'minin, Aisha radijallahu ta'ala anha. Kaže, pa je Amr ibn al-As pomislio da mu je ona od žena, a kaže, možda sam ja od muškaraca. Kaže, u minar rijal, ja Resulallah, od muškaraca, kaže, Ebuha, njen babo, Ebu Bekr. Babo Aisha radijallahu ta'ala anha. Dakle, poslanik sallallahu alaihi sallam i ovdje ukazuje čast na dva načina Aisha radijallahu anha, da je nju najviše voli, a kad kaže drugi od muškaraca koga najviše voli, kaže njen babo, ne kaže Ebu Bekr, nego iz ljubavi prema Aisha radijallahu ta'ala anha kaže njen babo. Ibret ovog hadisa, zašto sam vam ga prenio, jeste ovaj osmijeh koji i ljubav koju trebaju da osjete ljudi od nas, posebno kada se vratite sa ovog mjesta. Možda je neko imao razmiricu neku sa svojim bratom, sa komšijom. Možda, ne daj Bože, neko ne govori sa nikim i slično. Ovo ti je prilika da ovdje kupiš jednu hediju za rijal, jedan miris, bilo šta. Nije bitno, međutim, da dođeš tom čovjeku s kojim nisi možda u najboljim odnosima i kažeš mu: ja sam sada neko drugi, ja sam čovjek koji je obavio hadž, čovjek koji je bio Allahov gost, čovjek koji je bio u Mekki i Medini, čovjek koji je poselamio poslanika sallallahu alaihi ve sellem, čovjek koji je gledao Kabu i tavafio oko nje, čovjek koji je bio na Arefatu, na dan Arefata, ja sam sad neko drugi, neko bolji i želim da popravim odnos između nas dvojice, pa da mu daš hediju, zagrliš ga, poselamiš ga i da to inša Allah bude jel neki novi lijep početak. Ekulu qavli hada, astaghfirullaha li wa lakum. Ako dozvoljavaš, ono što me evo Haris Efendija podsjetio, Mekka je interesantno jedino mjesto gdje u svako doba godine se može obavljati hadž u ihramima. Zamislite, ne daj Bože da je hadž kojim slučajem u Bosni. Pa kad dođe krug da hadž treba biti zimi u januaru ili februaru, pa da treba obući ihrame i onda ići negdje na... E vidite koja blagodat da je Allah učinio ovaj prostor tako blagoslovljenim da u svako doba, i kada je ljeto i kada je jesen i zima i proljeće, ovdje možete u ihramama biti na Arefatu i na Muzdelifi, da nas Allah učini od iskrenih robova svojih.